Glasanje u prvom krugu, kolega Sirić. Zahvaljujem potpredsjedniče Skupštine, poštovani ministre sa saradnicima, dame i gospodo. Moju diskusiju danas nekako postavit ću iz dva dijela. U prvom dijelu neće biti vezana za predložene izmjene i dopune zakona. U drugom dijelu svrnut ću se u nekoj mjeri koliko mi to vrijeme dozvoli. Poštovani građani, danas se obilježava 21 godina godišnjice u Srebrenici, događaj koji je najsramnija tačka u modernoj istoriji čovječanstva. Ovim putem želim da pošaljem poruku da genocid u Srebrenici nikad neće biti zaboravljen i da smo dužni da gradimo svijet ispunjen mirom i u kojem se neće desiti slične tragedije. Žao mi je i to što 21 godinu nakon genocida, dok se na memorijalnom groblju u Potočarima još uvijek ukopavaju posmrtni ostaci pronađeni u masovnim grobnicama u Crnoj Gori, mnogi negiraju da se genocid dogodio. Osim što zvanične delegacije posjete 11. jula memorijalni centar u Potočarima, u Crnoj Gori se malo skreće pažnja građanima, prije svih mladim ljudima, na ono što se u Srebrenici dogodilo i ko je za to odgovoran. Na ovaj način se podržava poricanje i nekažnjivo zločina koji su se desili 90. Suočavanje sa prošlošću nije samo zadatak generacije koja je preživjela rat, nego je odgovornost prema generacijama koje su došle kasnije, koje treba da su upućene u dešavanja i genocid koji se desio. Mi treba da damo doprinos izgradnji društva u kojem se neće desiti slične tragedije. Vodeći sa istraživanjima, Centar za građansko obrazovanje, šta skrivaju u otkrivanju crnogorski udžbenici o savremenoj historiji Crne Gore, nisu nam pružili činjenice o Srebrenici i svim ostalim zločinima iz novije prošlosti regiona. Ukazali su nam da se takva pitanja zataškavaju i da generacije učenika i studenata izlaze iz formalnog obrazovnog sistema bez adekvatnog znanja šta se dešavalo ne tako davno u Crnoj Gori i regionu. Skupština Crne Gore je 2009. godine usvajanja rezolucije Evropskog parlamenta o osudi genocida u Srebrenici prva u regionu napravila krupan iskorak u pravcu suočavanja sa tragičnim događanjima iz bliske prošlosti. Odlukom Evropskog parlamenta 11. julije proglašen danom sjećanja na genocid u Srebrenici. Od zemalja Zapadnog Balkana tu odluku prihvatile su Crna Gora, Hrvatska i Makedonija. Dajte da onda to sprovedemo i da ovaj dan posvetimo sjećanju na genocid u Srebrenici, minut ćutanja, dova i sl. Priznanje genocida u Srebrenici je civilizacijski korak koji je potreban kako bi potvrdila se ozbiljnost u namjeri za izgradnju dijaloga, saradnje, povjerenja i trajnog mira u regionu. Izražavanjem saosećanja za sve žrtve u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije, kao i za njihove porodice i pozivom na sve susjedne države da nastave da obezbeđuju pravdu i dugoročnu podršku preživjelima. Na taj način potvrđuje se i rješenost države da spriječi genocid i druge ozbiljne zločine. Mislim da je danas i ovo zasjedanje trebalo da počne minutom ćutanja, da je makar drugi program televizije Crne Gore, odnosno javnog servisa, trebao da prenosi dženazu Potočarima. Eto, to je ono što smo prihvatili iz rezolucije Evropskog parlamenta, a ne sprovodimo u djelo. Imam još malo vremena da se sad osvrnem na zakone. Ministre, ja ću ukratko nešto reći o predlogu zakona o upravnom sporu, ovako u par rečenica. Ako uporedimo ovaj zakon i stari zakon o upravnom sporu iz 2003. godine, vidjet ćemo da je predloženi zakon složeniji i da sadrži razrađenije strukturu prezentovanja propisnih odredbi. Jedna od novina u zakonu je kategorija odloženog dejstva tužbe. Naime, obzirom da po pravilu tužba ne odlaže rješenje, nepostojanje mogućnosti odlaganja izvršenja konačnog upravnog akta od strane suda u praksi može izazvati nenadoknadivu štetu potužioca. Uvođenje mogućnosti da na zahtjev stranke i pod određenim uslovima sud može odložiti izvršenje konačnog akta, zakonodavac je umanjio mogućnost nanošenje nenadoknadive štete. Predlogom zakona predviđeno je da svaka stranka snosi svoje troškove postupka, dok je stari zakon predviđao da se, ukoliko se vodila usmena rasprava,
troškovi su se određivali u skladu sa odredbama zakona o parničnom postupku. Sveobuhvatne reforme u pravosuđu Crne Gore, a sve sa ciljem usklađivanja domaćeg zakonodavstva sa evropskim propisima, višestruko su se odrazile na sve oblasti života, a posebno u pravno-regulativnom sistemu zemlje, jer je donijet niz potpuno novih propisa, kao i određen broj izmjena i dopuna postojeći. Upravni spor je također nužno morao da pretrpi odgovarajuće izmjene i usaglašavanje, te ne čudi odluka predlagača da se donese novi zakon. Ako bi mi dozvolili još samo minut o zakonu o izmjenama i dopunama porodičnog zakona, da kažem da ćemo usvojiti ono što je naša pažnja, jeste rešenja koja se odnose na prava djece i podržavamo u potpunosti da djeca moraju biti zaštićena u svakom pogledu i samo pažnju nam privlači još rešenja koja se odnose na vanbračne zajednice. Smatramo da samo u onom dijelu vanbračne zajednice gdje nije došlo do rađanja zajedničkog djeteta, ne treba da vanbračna ta zajednica ima istu težinu, pravnu težinu kao i redovna bračna zajednica. Samo u slučaju tamo, ako iz te vanbračne zajednice se rodilo dijete, onda da su ista prava i te vanbračne zajednice kao i bračne zajednice. Zahvaljujem na pažnji. Hvala i vama, kolega Sirić. Nisam želio da intervenišem, uvažavajući vas i uvažavajući ono tragično što se desilo u Srebrenici. Danas smo imali tokom današnjeg rada niz istupa poslanika, mislim sa jednom osnovom, integralnom, da su suđeni svaki zlotvori koji su napravili ta djela, gnusna djela na prostorima nekadašnje naše drage države. Nažalost, žrtve su poznate, ali nalogodavci, izvršitelji nisu svi, niti su došli k poznanju prava. Da li će ili neće, znam da Bog je veliki, da će oni koji vjeruju, a ja vjerujem u njega, da će doći na iskušenja velika. Tako da mogli ste ili mogao sam na kolegijum, ali danas to nisam. Ja nisam prisustvovao proceduralno jutros, sigurno da bi pozitivne reakcije bile sve sada pri kraju. Dobro, znači možemo li da idemo ili ćete proceduralno? Ja vas molim samo u duhu našeg doma i u duhu svih onih žrtava na prostorima Jugoslavije da idemo u tom smjeru. Izvolite, kolega Labudović, pa kolega Pavlović, proceduralno. Gospodine Raduloviću, ja vam se zahvaljujem i ovoj zakašnjeloj intervenciji, ali ipak čini mi se ste bili već na početku dužni da upozorite gospodina Sjarića da se ovaj dom danas suočio sa pitanjem Srebrenice mnogo više i mnogo ozbiljnije nego što se ikad suočio sa pitanjem recimo Bratunca, sa pitanjem Prebilovaca, sa pitanjem Jasenovca, sa pitanjem Velike koja je bila tu preko, što se kaže, preko brda, o čijim žrtvama ovdje nikad niko nije htio ljudski iskreno da progovori i da prozove počinioca. Iako je mjera genocida samo broj žrtava, do duše još uvijek ne utvrđen, šta onda da kažemo za Hirošimu i za Nagasaki, gdje je samo zbog puke demonstracije sile i nadmoći u jednom hipu 350.000 ljudi u ta dva grada otišlo. Hoćemo na taj način da političimo i ovaj politikanstvom da se bavimo. Ja vas molim, ovaj dom je zauzeo stav po pitanju Srebrenice. I ja mislim da je to na to, makar po tom pitanju, stavljena tačka. U protivnom, hajte onda da otkopamo sve one neotkopane i nedefinisane jame od Blajburga pa ne znam dokle do na kraj Kosova. Ako je to pitanje jeftinih političkih poena. Hvala. Da otvorimo priču, brato, o svemu i o svačemu. Hvala, ja mislim da sam dovoljno ja rekao sa svojim nekom intervencijom i nekim dubokim ubeđenjem životnim tragom. Hoćete li vi, kolega Pavlović?
Molim vas samo... Gospodine, koji isto pomisli, koji je rekao da je to jedna grozomorna samodestrukcija bošnjačkog tijela, bošnjačkog naciona, upravo to što se dešava sa tom, da kažem, vječnom, neprekinutom dženazom, tim stalnim sahranjivanjem, mora se iskazati pijetet prema žrtvama i na način što ćemo ih puštiti da odahnu, da počinu. Ne možemo ih više upotrebljavati za jeftine političke pojave. Hvala. Prema tome, ja sam citirao, samo da to pomenem, Refika Hodžića iz Prijedora, koji je danas u Njujorku na čelu upravo instituta koji se bavi ovim zločinima. On je rekao, dajte ljudi više da stanemo s tim i da krenemo u izgradnju nekakvog pomirenja u regionu. Hvala. Hvala. Hoćete li vi, kolega Kalač? Imate potrebu? Imam. Izvolite. I tekako danas imam potrebu da kažem, naročito poslije ovakvih komentara. Vama hvala što ste mi dali vrijeme, ali je upravo ovakav odnos omalovažavanje kako žrtava Srebrenice, tako i ovih porodica, da je na tom mjestu pogaženo 8000 mrava, neko bi reagovao i pobunio se protiv toga. Danas ovdje imamo situaciju da ljudi traže da se zaboravi genocid u Srebrenici. Onaj ko pominje osvetu, on tu osvetu traži iz našeg kluba ili od bilo kog od Bošnjaka. Niko nikad osvetu nije pomenuo, niti je tražio... Niko nije tražio osvetu, niti je ko pomenuo osvetu. Riječi jednog od poslanika su, a to smo i sada čuli, neophodno je završiti sa sahranama, jer ova obsesija koja traji, koja je osmišljena u desnim bošnjačkim političkim krugovima, je procesija koja predstavlja politički manipulaciju žrtve. Što znači da one majke koje su izgubile sve muške članove familije ne smiju to više pomenuti ovdje, niti smiju tražiti njihove kosti, niti smiju tražiti dostojan ukop i dostojan Hvala, kolega.